A rezolucija o Srebrenici nije prošla u državnom i parlamentu Republike Srpske, ali zato jeste u distriktu Brčko. Iz reda srpskog naroda u zakonodavnom tijelu ne žele da učestvuju u raspravi po ovoj tački dnevnog reda. Izvolite, gospodine potpredsjedniče. Hvala, predsjedniče. Ovako su srpski poslanici bojkotovali raspravu o rezoluciji o genocidu u Srebrenici koja se na predlog SDP-a našla na dnevnom redu današnjeg zasjedanja. Od 8 tačaka rezolucije za srpske poslanike prihvatljiva je samo jedna i to ona koja se odnosi na odavanje počasti svim nevinim žrtvama u Bosni i Hercegovini u periodu od 1992. do 1995. godine. Ja vjerujem da ovakav način uvrštavanja tačke dnevnog reda kada se govori o Srebrenici više mi liči na politikanstvo nego na zaista saosjećanje sa svim žrtvama. Mi smo glasali da se uvrsti u dnevni red kad smo sagledali rezoluciju i kad smo se dogovorili, za nas ta rezolucija, kao sam kazao, nije prihvatljiva. Ovako nismo našli kompromisa, to jest nisu nas uopšte željeli da razgovaraju s nama kad je u pitanju ta rezolucija i mi smo napustili skupštinsko zasjedanje. O rezoluciji nisu željeli raspravljati ni hrvatski poslanici. Skupštinsko zasjedanje napustili su odmah nakon što su to uradili srpski poslanici. Što se tiče nas u HSS-u, mi sigurno ne bismo preglasavali, niti bi radili nešto protiv volje jednog naroda. Glasanje o predloženoj rezoluciji je propalo, nije bilo potrebno kvoruma, pa su tako u skupštinskim klupama ostali samo poslanici iz reda bošnjačkog naroda. Njih 14 je vodilo raspravu o ovoj tački dnevnog reda. Mi nemamo nikakvih zadnjih namjera osim onog što piše u tekstu rezolucije, a ti koji tumače to tako, trebali se jutros pitati kad su glasali za uvrštavanje u dnevni red. Skupština distrikta usvojila je već jednu rezoluciju o Srebrenici prije 10 godina koja je još na snazi i ona kao i ova u svom nazivu ima riječ genocid. Srpski poslanici su odlučni. Ako se nova rezolucija ponovo nađe na narednom skupštinskom zasjedanju, postupit